desse trio. Fico aí! Fico aí! Mas de quem é? Obrigado! Tá, tá. Se por concerto, é? Batite, moia! Se por um abril concerto, quem? Grande! Olha o concerto do meu abril! Ah, fleco, pá! Não, é verdade, é verdade, não, mas é que concentra-se as duas da prova! Diga aí! Nós estamos todos em vozes! Sobre duas, meus chaves! Ei! Próximo joite é o teu! Sim, Šta hoćeš? Malo sode za Jackie-a, ako može. Ej, super mi je bilo svirka. A? Kjeve mi? A? Ne, kunem ti se. Znam je dobro kakav nam je svirka bila, znaš? Ne moraš ti da me tešiš. Ej, ja se ono što te pitam. Ti si bila žena zmaj sa gitarom. Ej, sviraš super. Pičiš ga pravo, nema ono foliranje ko vi ostali, nego ga baš pičiš. Ono, pravi rock'n'roll do jaja i samo tako nastoji, nemo se predaješ. Majke mi, ono, ti si bre... Ne mogu sad se setim. Ej, da. Za radio. To možda uradimo kad god hoćeš. Majke mi, ja sam na 92, intervju, snimke. Stvarno? Kunim ti se. Pa hajde. Hajde. Pa kad? Hoćeš sutra. Kad? U 2. Može. E. E, baš ti hvala, idem samo da kažem. Gdje ćeš? Šta hoćeš, brate? Pa mislio sam malo. Neću. Makar da se ljubim. Neću. Molim. Ne mogu. Znaje, ti si od onih koji uvek znaju šta hoće, a... Ma nije, ja sam od onih koji uvek znaju šta neće. Znaš, jedino tako dobijem ono što hoće. I dobro, ali molim te, samo da probamo, evo da pokušaš samo jednom da ne, da prestaneš, da nećeš. Samo vidimo kako će bude. E, nemoj da ideš, molim. Neću, neću. Molim, mislio sam malo, a? Molim. Ne mogu, ne mogu. Ajde samo večeras da pokušamo, samo da probamo. Aha. Da prestaneš da nećeš. Nemo šta će bo... Nemoj da ideš. Nemoj da ideš, molim. Ujevat.
Izvini, a ko si ti? Ko si, bre, ti?